Nešto novo na političkoj sceni Ugljevika. Po prvi put na predstojećim lokalnim izborima okušaće se nezavisni kandidat za načelnika ove Majevičke opštine. Centralna izborna komisija je prije dva dana ovjerila kandidaturu Gavre Stjepanovića za nezavisnog kandidata za načelnika opštine Ugljevik. Govoreći o razlozima za kandidaturu, ovaj ugledni privrednik kaže da prioritet nije politika, već ekonomski napredak i bolji život građana. Ugljevik ima najveći budžet u cijeloj BiH. Sad je trenutno 15,5 miliona, a napretka nema nikakvog. 20 godina mi tavorimo u jednom mjestu. Ja sam obišao oko 23-24 zemlje inostrane. Gdje sam god bio, ja sam kupio pozitivnost. I želim da u Gljeviku napravim jednu priču, istinitu, jednu priču koja će da bude primjer svima, da svi budu stanovnici zadovoljni, kogod želi čime da se bavi, kogod želi, ima neku ideju, jednostavno da budu svi zadovoljni, jer previše je para, a nas je malo u Gljeviku. Znači, kad se pošteno budžet rasporedi, ja se ne želim baviti politikom, ne, ja sam čovjek koji je 21 godinu u privatnom biznisu i svi znaju kakve sam rezultate napravio, svi znaju kakav imam stav o svemu. Ja želim samo pošteno, želim svačije dijete da se obraduje. Cilj ističe Stjepanović je prosperitet i razvoj Ugljevičke opštine, gdje je, napominje, važna saradnja sa svim nadležnim institucijama kako bi se stvorile realne mogućnosti za ostanak mladih u ovom kraju. Mene ne interesuje politička neka prepucavanja, trvenja. Ja želim da ostvarim u interesu Ugljevika saradnju i sa Sarajevom, i sa Banja Lukom, i sa Beogradom, i nije bitno sa kim. Kogod može da pomogne, da nam pomogne i da nam doprinese da što bolji razvoj i da budu domaćinstva, da ne razmišljaju o odlasku, već da dolaze mnogi u Gljevik i da kažu ovdje je lijepo mjesto za život. Gavro Stjepanović je vlasnik firme Medimpex iz Zabrđa kod Ugljevika, koja tradiciju uspješnog poslovanja baštini više od dvije decenije i čiji su se proizvodi našli na tržištima Bosne, Hercegovine i regiona. Ova firma, koja se bavi proizvodnjom i prometom pčelarske opreme, trenutno zapošljava 24 radnika.